Znači, Sulejman alejhi selam je sin Davuda alejhi selam. Znači, oni su između Musa alejhi selam i Isa alejhi selam. Znači, nisu prije Musa alejhi selam, nego Musa je bio njihov poslanik glavni, što se tiče kod Jevreja. Nakon toga, znači, dolazi Davud koji je bio vladar. Nakon Davuda dolazi njegov sin Sulejman koji je naslijedio svoga oca Davuda alejhi selam. Šta ga je naslijedio? Jer poslanici ne nasljeđuju imetak, kaže Allahov poslanik Muhammed sasvim, nahnu ma'šar al-anbija, mi poslanici ne ostavljamo u nasljeđe imetak ili bogatstvo, nego ostavljamo znanje, ostavljamo ilm, ostavljamo ono što nam je Allah subhanahu wa ta'ala podario. Šta je zapravo Sulejman alejhi selam naslijedio svog oca? Kažu, naslijedio je vlast i naslijedio je po Allahovoj odredbi da bude poslanik posljednjegovog oca. Sulejman alejhi selam bio je mladić kad je preuzeo tu veliku odgovornost. Negdje stoji da je imao 12, negdje stoji 22 godine kad je preuzeo tu veliku odgovornost da bude vladar, odnosno da bude kralj. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala podario mu je nešto što nije podario nikome, subhanallah. Podario mu je vlast, podario mu je moć, podario mu je, ja puno puta kad govorim o Sulejmanu, možda to što kažu, i čudno je to isto kao oni filmovi iz fantazije, odnosno filmovi fantazije kad gledam da neko leti, da neko, ne znam, na čilime leti, da neko leti na neke daske, da, ne znam, ti čovjek leti, da sve je to nešto čudno. Međutim, za vrijeme Sulejmana imalo je mnogo takvih čudnih stvari. Zato se spominje da mu je Allah dao vlast u Kur'anu koju neće dati nikome ni poslije, ni poslije njega, niti je dao nekome prije njega. Kaže, Sulejman alejhi selam je molio Allaha subhanahu wa ta'ala: "Rabbi ghfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di." Gospodaru, oprosti mi grijehe i podari mi vlast koju nećeš dati nikome posle mene, koju nećeš dati nikome posle mene. Znači, završeno je. Niko nije bio snažniji, jači, moćniji od Sulejmana alejhi selam kad je u pitanju, znači, vlast i kad je u pitanju snaga, upravljanje, podanike koje je imao i tako dalje. Od njegovih podanika koje je imao, subhanallah, bili su na prvom mjestu ljudi, znači vojska sačinjena od ljudi, vojska sačinjena od džina, vojska sačinjena od ptica, vojska sačinjena od divljih životinja, vojska koja je bila u obliku, odnosno vetar koji je bio kao Sulejmanova vojska. Zamislite, imao je vetar koji ga je nosio gdje god je Sulejman, znači, htio, u kojem god pravcu je Sulejman htio, ujutru, to jutarnje letenje Sulejmanovo, kaže, za jedno to jutarnje letenje uspio bi da ode razdaljinu koliko bi vojska išla pješaci ili konjenici mjesec dana. Vraćao bi se uveče isto toliko, znači, faktički razdaljinu mjesec dana, on bi stigao za jedno letenje jutarnje ili predvečernje letenje. Allah subhanahu wa ta'ala mu je dao, mogao je da nosi svoju vojsku na posebne leuhe, kaže, na posebne daske, na koje je nosio svoju vojsku gdje god bi trebalo da krene sa njima. Čak mu je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, ako spominje u Kur'anu, podario i mogućnost, pa je i čuo govor ptica, pa je čuo govor životinja, pa stoji u Kur'anu da je jednom prilikom Sulejman krenuo preko doline, pa kad je stigao jednu dolinu, to se zvalo Mravlja dolina. Kaže, u toj dolini je izašao mrav, pa je upozorio svoj narod, faktički upozorio svoju vrstu mrave, da se sklone, da ih Sulejman ne pogazi. Pa je sve to Sulejman čuo, pa se smilovao tim mravima, pa je zahvalio Allahu subhanahu wa ta'ala što mu je podario toliku vlast, što mu je podario toliku moć, što mu podario toliku mogućnost da može sve to da čuje i da može sve to, znači, svim tim da upravlja. Sulejman alejhi selam još kao dijete bio je mnogo pronicljiv. Bio je mnogo pronicljiv jer, subhanallah, kaže, odrastao je uz kralja, bab mu je bio kralj. Znači, ime odrastao uz kralja, kaže, pratio je sve što se dešava. Prvo bio kralj, s druge strane, odnosno na prvom mjestu bio poslanik Davud alejhi selam, pa je on uzeo mudrosti poslaničke. S druge strane, uzeo je od Davuda alejhi selam kako se vlada i upravlja narodom, kako se sudi, kako se, znači, obhodi u potpunosti prema stvorenjima. Međutim, uzvišeni Allah spontano želeo je da Sulejmana još za vrijeme Davuda alejhi selam uzdigne i da ukaže na njegovu pronicljivost i na njegovu mudrost. Pa se spominje čak da je Allah subhanahu wa ta'ala podario da Sulejman u nekoliko trenutaka presudi
ispravnije faktički gledano ili potpunije nego što je presudio njegov otac Davud alejhi selam. Spominje se priča da se dogodilo da su ovce poharale u jednu baštu i preko noći uništile tu baštu u potpunosti. Znači da su uništile tu baštu u potpunosti i onda su ljudi došli da se sude pred Davudom alejhi selam. Davud kaže, se mene tiče, moja presuda jeste da ti uzmeš ove ovce i završena priča. Ovaj što je, znači, uzmeš mu ovce, njegove ovce su poharale, da mu uzmeš te ovce i završno tvoje ovce, on nema ništa, gotovo. Pa reče Sulejman svome babu Davudu, o babo, možeš li mi dozvoliti da ja nešto kažem? Kaže, hajde sine, progovor. Odnosno, kaži šta je, o babo, bolje bi bilo da kažeš ovako, da uzme ovce, da se koristi ovcama, mladunčadima, znači sve što bude, mlijeko, sir, sve što možda pravi, da uzmete ovce, da ih koristi, a ovaj drugi da se bavi tom baštom, da oporavi tu baštu, da zasadi ponovo, da zaliva, da je vrati kao što je bila. Pa onda kad je vrati kao što je bila, da ovaj ovome vrati ili preda ovce, a ovaj ovome da preda baštu. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, fe fehemnaha Sulejman, pa smo Sulejmanu dali višu razboritost, pa je presudio ispravnije i bolje. Također stoji da je za vrijeme njihovo, znači, Allah dao, dvije žene su bile sa djecom, sa bebama, sa dojenčadima, znači izašle negdje van svojih domova, i Allah je dao jednoj od te dvije žene, vuk je pojeo dijete. Pa su one obe rastrčale da spase to jedno što je ostalo i svaka od njih je rekla, ovo je moje dijete. Uzelo je, znači svaka hoće da se vrati s djetetom, da se ne vraća faktički bez djeteta kući, jer imala raznih razloga, možda nije smela, možda iz žalosti, tuge i tako dalje, da razmišlja kako da se vrati kući, sad da kaže da nema djeteta, nije čuvala dobro dijete, neka su ljudi bili čudo, odnosno drugačije se ponašali, nije bilo kao sad, i kaže, odu kod Davuda ili Islam da se parniče čije je dijete, da se sude čije je dijete. I kaže, gledajući Davud a.s. presudi da je dijete ove starije žene koja je bila i kaže, tvoje je dijete. Pa kaže Sulejman, o babo, hoćeš li mi dozvoliti da ja progovorim, da ja nešto kažem? Pa mu kaže Davud a.s. bujrum sin, odnosno, hoću, kako neću, izvoli, kaže što imaš. Kaže Sulejman, dajte mi nož da uzmem to dijete, da ga raspolovim na pola, pa da dam pola tebi, pola tebi. Kaže, htio je da proveri koja je žena više vezana za dijete. Ona koja bude više vezana i više bude, što kažu, samilosnija prema tom djetetu, dijete je njeno. Pa je mlađa zaplakala i rekla, nemoj da ga ubijaš, neka ju ga dijete. Nemoj da ga ubijaš, neka ju je dijete. Pa kaže Sulejman, dajte dijete ovoj mlađoj, jer to je njeno dijete. Čim je ona, znači, smogla snage, samo da ga ne ubije, pa makar i nek živi na drugom nekom mjestu, da ne bude kod nje, to ukazuje da je dijete njeno. Sulejman alejhi selam, kao što spomenusmo, imao je privilegiju, obnovio je kuc. Pazite, puno puta smo slušali da je Sulejman alejhi selam podigao kuc. Nije Sulejman podigao kuc, nego nije Sulejman sagradio kuc, nego je Sulejman samo renovirao ono što je bilo od kuca, jer kuc, kao što znamo, Adem alejhi selam, prvi čovjek, prvo je podigao, znači, osnove Kabe, izgradio Kabu, a nakon toga Adem 40 godina posle toga sagradio i kuc, odnosno neki islamski učenjaci kažu, podigao je osnove kuca koje su postojavale. Podigao je, a Sulejman alejhi selam bio je tu samo da renovira i da obnovi, a nikako da pravi, znači, novu građevinu od samog starta. Zbog čega se ovo spominje? Spominje se zato što Jevreji danas žele da poruše kuc, žele da poruše Mešhidul Aksa i govore kako se ispod Mešhidul Aksa dešava da je dole hejkel, a hejkel je kao njihov hram koga je podigao Sulejman prvo, pa su onda kao navodno ljudi posle toga podigli Bejtul Maqdis ili kuc nakon toga. Međutim, to nije istina, Sulejman uopšte tu nije podigao hejkel, nego je Sulejman samo podigao osnove kuca koje su postojavale tu već, a nije Sulejman tu ništa pravio.
Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spominje da je Sulejman bio mnogo pobožan, da je Sulejman bio mnogo insan koji se vraćao njemu, koji je znači, kad kažem vraćao, činio teobu Allahu subhanahu wa ta'ala, bio veliki borac. Spominje se, kao što znate, otac mu je bio znači poslanik, majka mu je bila pobožna žena koja ga je odgojila u ibadetu. U Kur'anu se spominje jedno veliko iskušenje Sulejmanovo, kažu mnogo je voleo konje. I uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala to spominje, znači u suri, u Kur'anu spominje mnogo je voleo konje, a imao je posebne konje, rasne konje, koji su stojali na tri noge. Znači, kažu još u jedan posebe, kad kaže se na tri noge, nije to nešto čudno. I danas ima takvih konja koji stoje na tri noge. E sad, kad konj hoćeš da prikažeš njegovu ljepotu, da prikažeš koliko je pametan, koliko je sposoban, koliko, kaže, konj podigne jednu nogu i onda stoji na tri noge i prikazuje njegova ljepota, zategne, podigne glavu, kaže, to stoji rasni konj. I kaže Sulejman alejhisselam, negdje stoji da je imao preko 20.000 konja, a negdje stoji čak i cifra da je imao preko 100.000 svojih konja koje je držao za borbu, koje je držao za džihad, koje je držao za ukras i tako dalje. Pa spominje, jednom prilikom je postrojio te konje, odnosno te rodi i gleda da vidi tu ljepotu, da vidi tu, da uživa u tom. Imaju ljudi koji uživaju u automobilima, imaju ljudi koji uživaju kad je u pitanju, znači, kuće, imaju ljudi koji uživaju kad je u pitanju priroda, ima neko da uživa, gleda, što kažu, krave. Zamislite, u hadisima Allahov poslanik odlazi da čovjek pita Allahov poslanika, Allahov poslaniče, hoću li možda se bavim zemljoradnjom u dženetu? Znači, čovjek uživa u tome, hoću li imati krave, ne znam, hoću li imati, ljudi u tome uživaju, ima ljudi koji mu je to, što kažu, slast ovo dunja lučka, nekom su slast, što kažu, i uživaju. Kako kaže Allahov poslanik, čak najviša blagodat na ovome, ono što voli od ovoga svijeta jeste miris i žene, a smiraj njegovog oka jeste u namazu. A smiraj ili sreća njegova jeste u namazu. E sad, kaže, Sulejman alejhisselam je gledao te konje, divio se, e negdje sad spominje se da je Sulejman alejhisselam propustio određeni namaz, određenu svoju molitvu koju je imao u tom vremenu. Negdje to spominje da je to bio određeni vird, koga je Sulejman, vird je određeni dio koji je morao da znači sprovedu i ibadetu, određeni period koji je morao da sprovedu i ibadetu, određene stvari koje je morao da izikri, a negdje stoji da je bio namaz i kindijski namaz, pa je Sulejman zbunjen bio faktički s tim ljepotom tih konja i onda je propustio namaz. Pa se onda osvijestio kad je već vrijeme bilo kasno, kad mu je to prošlo, pa negdje stoji da je u komentarima, nemamo znači direktno jasno, da je poubijao te konje nakon toga, a negdje stoji znači da ih je rasterao od sebe, da više nije htio da se bavi tim poslom, odnosno da se zabavlja s konjima, nego je konje udalio. Neki islamski kažu, ovdje bi svaki insan trebao da pogleda sve ono što ga odvraća od vađiba, sve ono što ga odvraća kad je u pitanju Allahova subhanahu wa ta'ala vjera, sve ono što mu pravi poteškoći i probleme, on treba da se udalji od toga. On treba da se udalji od toga. Ne smije insan da kaže, hoću da se riješim jednog grija, a non stop se veže za taj grije. Hoću da se riješim, ne znam, toga i toga, a non stop tu. Nego mora čovjek da preseče i mora čovjek da ostavi to što ga odvraća od Allaha subhanahu wa ta'ala, da se udalji i pobegne od toga 100%. To je jedini način da se preseče u potpunosti taj grije. A također stoji da je Sulejman alejhisselam imao dosta žena. Pazite, spominje se da je imao preko 100 žena, negdje stoji više, negdje stoji 100 žena, i da je bio iskušan. Govorio je da će probati da sa svim tim ženama, znači, spava i da mu Allah subhanahu wa ta'ala podari djecu koja će se boriti na Allahovom putu. Allah poslanik kaže da nije rekao inša Allah, pa ga je Allah iskušao, pa mu nije dao ni jedno normalno dijete, nego se rodilo samo jedno nenormalno, faktički nepotpuno dijete. Što se tiče drugih stvari koje se još spominje se i u Kur'anu, znači, kao priča koja je poznata, jeste i da je Sulejman alejhisselam, kad je postrojio jednom prilikom svoju vojsku, ljude, znači džine, ptici i tako dalje, primetio je da nema hudhuda. E sad, kako je primetio da nema hudhuda? Je posebna ptica koja na našim prostorima teško da može da se nađe. Teško da može da se nađe. Poneko kaže, ima kod nas hudhud, ja stvarno ne znam, ne smijem da garantujem, ali je ona poznata kod Arapa da postoji ta ptica. I posebno kad smo bili u Egiptu, viđali smo je skoro na svakom ćošku. Ta ptica je kod njih poznata. I
kaže jednom prilikom Sulejman alejhiselam kad je postrojio tu svoju četu, svoju vojsku, vidio je da nema Hudhuda. Pa onda pita, a gdje je Hudhud? Šta je sa njim? Da li je on odsutan? Šta se dešava? Ako bude bez opravdanog razloga odsutan, sigurno ću ga kazniti ili ću mu odseći glavu. Pazite, ovdje ukazuje koliko je Sulejman pratio znači stanje svojih vojnika, koliko je pratio stanje svojih podanika, da je u svakom vremenu znao gdje se ko nalazi, šta se dešava, gdje je ko, zbog čega je ko odsutan, mora da se zna, mora sve da se povede računa, nije smelo da se poigrava sa tim stvarima. I kaže, Hudhud je bio odsutan, Sulejman sad čeka, pazite, druge, kaže, druge vojske ili drugi vojnici uznemirili, šta će biti sa Hudhudom? Odjednom, eto ga, Hudhud umoran. Stiže je kod Sulejmana i nije daleko pobegao Sulejmana, nego prilazi blizu Sulejmana i počinje razgovor sa Sulejmanom. O Sulejmane, bio sam tu i tu, bio sam čak do Jemena. Sulejman znači bio u Palestini, a on kaže, bio sam čak do Jemena faktički i našao sam ženu koju je Allah dao sve što ima, znači od blagodati dunjalučki, vlada ona narodom, ima svoj arš, međutim ne obožava Allaha, nego obožava nešto drugo. Kaže, Hudhud je bio ljubomoran, zbog čega je ona obožavala sunce, mjesec, obožavala zvijezde, a nije obožavala Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je zastao da vidi šta se zapravo dešava, da bi prenio Sulejmanu o čemu se radi. Kaže, vodio je brigu o Sulejmanu, o Sulejmanovom, što kažu, poslanstvu, vodio je brigu da se dostavi istina na svakom mjestu. I onda kaže Sulejman, kada je sve to saslušao, kaže mu, poslaćemo pismo tom narodu i toj kraljici, da vidimo kako će ona da se ponaša i da vidimo da li ti govoriš istinu ili ne govoriš. Pa ga je poslao Sulejman alejhiselam, pa je Hudhud stigao, bacio je, kaže, pismo ispred nje i pismo je palo, tu je pismo palo, znači pored nje, uzela je pismo i pročitala da u pismu stoji, bismillahirrahmanirrahim, innehu min Sulejmanu, innehu bismillahirrahmanirrahim. Ovo pismo je od Sulejmana i u njemu je bismillahirrahmanirrahim. Znači, govori o čemu se radi, da dođu kod Sulejmana kao vjernici, da ne smiju da odbiju pokornu Sulejmanu. Ako odbiju pokornu Sulejmanu, da će im Sulejman doći sa snažnom, jakom vojskom kojoj se ne mogu suprotstaviti. I kaže, kad je ona otvorila to pismo, počela je da gleda oko sebe, počela da razmatra šta će da kažu njeni velikani koji su bili njeni savjetnici, pa su savjetnici faktički pogriješili, pa su rekli, hajde da se suprotstavimo tome Sulejmanu, mi smo jaki, moćni, mi imamo snage, ti samo na red, i završena priča. Međutim, kaže ona, bila razborita, pametna, rekla je, ne, nećemo da se suprotstavljamo, jer kad uđu vladari u neko mesto, oni to mesto unište, pa se bojim kad dođe Sulejman ovdje, uništit će ovu našu ljepotu koju imamo trenutno i učineće da ovi velikani, odnosno mi koji smo velikani, odjednom budemo poniženi i budemo bačeni pod njihove noge. Nego hajde mi da pošaljemo poklone tom Sulejmanu, da vidimo kako će on da se ponaša kad je u pitanju dunjalu. Pa su mu poslali bogatstvo i bogatstvo, pa je Sulejman odbio to bogatstvo, nije htio ništa da primi od toga, jer Sulejmanu bogatstvo nije bilo bitno. Šta se dešava dalje? Kaže, nakon toga Sulejman im to vraća i kaže, doista se vi hvalite i vi želite poklon i hedije, a mi nismo opčinjeni sa tim. Ono što nam je Allah dao, to je mnogo bolje nego ono što je vama dao. Nakon toga, kaže Sulejman im ponovo prijeti, ako ne dođu kao vjernici, da će im poslat vojsku. Pa su oni odlučili da dođu kod Sulejmana i da se pokore Sulejmana. Ovdje još što ide, Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u Kur'anu direktno da je Sulejman pitao, ko će mi donijet Belkisim prije sto? Ko će mi donijet, znači to što ona vlada s tim, ili gdje sedi, gdje upravlja narodom, to, tu njenu, što kažu, faktički stolicu, tu taj njen sto, to njeno, taj njen prije sto, tu faktički što je ona, gdje ona to sedi, gdje ona to, gdje je palatu njenu, faktički taj dio, najosnovi od te palate. Pa se spominje da je Ifrit minel džin, Ifrit koji je bio džin, da je rekao, ja ću ti donijet prije nego što ustaneš s ovog mjesta, on će ti stići, jer su džini imali posebnu snagu, posebno su bili jaki i radili za Sulejmana, radili sve što je Sulejman od njih tražio. Pa je Sulejman imao džine koji su bili vojnici, imao džine koji su zidali, imao je džine koji su čak gnjureli ili su išli ko podmornice pod vodu, kupili zlato, kupili srebro, kupili dragulje, radili faktički sve što im Sulejman naredi.
Kaže drugi koji je imao znanje, koji je bio u blizini kod Sulejmana. Ovdje sam šeće razlaze da li je bio džin ili je bio čovjek koji je imao, znači, koji je imao znanje i koji je bio tu pored Sulejmana. Kaže, povika, ja ću ti donijet njihov prijestol. Ja ću ti donijet njihov prijestol. Prije nego što strepneš, faktički prije nego što sklopiš i otvoriš oči, stiže ti njen prijestol. Pa sa koji je godilo, subhanallah, Sulejman se mrdnuo, kad se mrdnuo prijestol je odmah stigo, pa je opet zahvalio Allahu subhanahu ta'ala na tim velikim blagodatima, pa onda nakon toga kaže, prekrijte ovaj njen arš, prekrijte ovaj njen prijestol, da vidimo kako će ona da se ponaša kad bude vidjela da smo donijeli ono njeno, hoće li da prepozna ili neće. Pa su to, znači, maskirali malo, nešto stavili lijevo, nešto desno, nešto naprijed, nešto nazad, pokušali to sve da maskiraju, da vidi šta će se dogoditi. Stigla je Belkisa sa svojim velikanima da se pokori i da traži primjerje mir kod Sulejmana alejhi selam. Uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala također to u Kur'anu spominje da se ona zadivila šta je sve vidjela kod Sulejmana, da je Sulejman imao posebne podove koji su bili uglačani isto kao što je danas, možda čak i jače nego mermer koji je danas postavljen, što kažu ono oko 3D, pa je umislila da kad zgazi dole, da je zgazila na vodu, a u stvari to su bili dragulji i bilo je to do drago kamenje koje su džini vadili znači iz mora, i Sulejman je to pravio. Imao je posebne, kao što rekao blagodati. Nakon toga se Belkisa pokorila Sulejmanu alejhi selam i nastavila je da bude vjernica ili prihvatila je Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru.